Još jedan meč, još jedna pobjeda na evropskim igrama, plasirao se u četvrtfinale i očekujete borba za medalju. Da, evo pobjedili smo još jedan meč uz pomoć trenera moga i držao se do kraja taktike, eto je došlo do pobjede, idemo do kraja. Sljedeći meč protiv Gruzica? Da, protiv Gruzica, trener je star i znanac, tako da složit ćemo iza njega taktiku i idemo do finala. Bravo.